zbog Inckove historijske odluke kojom se nameće zakon o zabrani negiranja genocida, nakon kratke pauze Senad Hadžifejzović se vraća u studio u vanrednom izdanju Centralnog dnevnika. Petak, 30. juli, vanredni face-to-face i vanredni Centralni dnevnik, kako ste i navikli, u 18:45. Vanredni face-to-face i Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Petak, 30. juli, 18:45.